Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Od nedavno održanih pokrajinskih parlamentarnih i lokalnih izbora prošlo je 20 dana. Srpska napredna stranka u opštini Stara Pazova osvojila je apsolutnu većinu i ima 29 mandata u budućem sazivu lokalnog parlamenta. Konstitutivna sednica na kojoj će biti poznat budući saziv najavljena je za sredu. U intervjuu za radioteleviziju Stara Pazova Đorđe Radinović istakao je da će Srpska napredna stranka formirati koaliciju sa Socijalističkom partijom Srbije, Pazovačkim pokretom, a u toku su pregovori sa još nekim strankama. Radinović je također rekao da među odbornicima pomenutih stranaka ima kvalitetnih ljudi koji mogu da doprinesu razvoju naše opštine i boljem životu građana. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić i pomoćnik ministra spoljnih poslova Kine Liu Haixing saglasili su se da je predstojeća posjeta kineskog predsjednika Xi Jinpinga Beogradu istorijska i da će odnose dve zemlje dodatno učvrstiti i produbiti. Kina možda ima veći obim razmene i investicija sa drugim zemljama, ali teško da će naći zemlju u kojoj uživa veće poštovanje, rekao je Nikolić. Pomoćnik ministra spoljnih poslova Liu Haixing je preneo iskrene pozdrave predsjednika Kine Xi Jinpinga predsjedniku Nikoliću, ocenivši da je od njegovog dolaska na čelo države saradnja dve zemlje dostigla novi nivo. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić boraviće u zvaničnoj posjeti Alžiru od danas do 18. maja, tokom koje će se sastati sa najvišim zvaničnicima te zemlje, a bit će potpisano i više dokumenata o saradnji. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović rekla je za RTS da će koridor 10 sa Grdeličkom klisurom biti gotov početkom 2017. godine. Radi se i na koridoru 11, kao i na proširenju prelaza Batrovci, gde započinje izgradnja treće trake, istakla je Mihajlovićeva. Gostujući u dnevniku RTS-a, potpredsednica vlade i ministarka građevine, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović rekla je da će sljedeće godine građani do Čačka ići autoputem. Ministarka je najavila da će sljedeće godine biti završena projektno-tehnička dokumentacija za još jedan autoput Niš-Merdare. Ekipa rezervnih vojnih starešina Nove Pazove pobednik je 15. ribolovačkog sabora koji je u organizaciji Udruženja sportskih ribolovaca Linjak održan u subotu u dvorištu škole u Novoj Pazovi. Drugo mesto pripalo je ekipi Kumovi iz Stare Pazove, a treće novopazovačkoj ekipi ulice Miloša Obilića. U okviru manifestacije Udruženje odgajivača sitnih životinja i ptica održalo je izložbu. Svoje radove su također izložile žene iz Novopazovačkog i drugih udruženja žena, a nastupili su i članovi Kulturno-umetničkog društva Mladost. Takmičenje je proteklo u druženju sa prijateljima iz Udruženja sportskih ribolovaca Zlatna ribica Pek iz Voluje kod Kučeva, sa kojim Novopazovčani sarađuju 15 godina. Za gošće iz Kučeva upriličena je poseta Muzeju hleba u Pećincima, a na jednom od štandova sakupljan je prilog za lečenje Ivane Đorđević. Preko 300 amatera i 7 kulturno-umetničkih društava nastupilo je u subotu na manifestaciji Vojvođanska tradicija u Novim Banovcima, koju već drugu godinu organizuje novobanovački Branko Radičević. Nakon defilea, skraćeno zbog kiše, amateri iz Mošorina, Rivice, Vilova, Karavukova, Deronja, Ljukova i Novih Banovaca pred punom salom Doma kulture predstavili su bogatstvo folklora i narodne tradicije ovih prostora. Ovom manifestacijom od prošle godine završava se višednevno obeležavanje slave Novih Banovaca Svetog Vasilija Ostroškog. Na 59. festivalu scenskog stvaralaštva Dece Vojvodine Majski susreti, koji je održan ovog vikenda u Temerinu, prvo mesto je pripalo mjuziklu Eni osnovne škole Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove. Najbolja dečja predstava u celini nagrađena je za režiju koju potpisuje Anjička Balaž, Lidija Gedeljovski, Andreja Dvornicki, Maho i Ivan Ječmen, a ansamblu su pripale i nagrade za kolektivnu igru i kostim. Maja Gedeljovski je ponela diplomu za najbolju glavnu, a Marta Kukučka za epizodnu ulogu. Mjuzikl Eni se plasirao na republičku smotru. Iz Staropazovačke opštine na majskim susretima nastupila i dramska sekcija osnovne škole Slobodan Savković iz Starih Banovaca sa predstavom Bubica. Odbojkašica Jedinstva iz Stare Pazove u konkurenciji kadetkinja igračice rođene 1999. godine i mlađe osvojile su titulu prvaka Srbije pošto su u Trsteniku u finalu pobedili Vizuru sa Novog Beograda sa 3-1 u setovima i tako svom klubu donele istorijski uspeh. Pored igračica koje su najzaslužnije za osvojenu titulu, sve zasluge i treneru Dragani Sekulović-Janković i rukovodstvu kluba koje je obezbedilo maksimalne uslove za rad. Jedinstvo je u grupi na turniru bilo bolje od Valjeva i Šumadije
Šumadije iz Aranđelovca, savladeći sa 3-0 u setovima, a u polufinalu su pobedili Klek Srbija Šume sa 3-2. Treće mesto na prvenstvu osvojila je Klek Srbija Šume, koja je savladala Crvenu zvezdu sa 3-2. Pored toga, Jovana Miroslavljević iz Jedinstva je izabrana za najboljeg primača servisa na turniru. Fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove u 26. kolu Srpske lige područja Vojvodina igrali su 3-3 na svom terenu protiv Sente. Dunav je u Starim Banovcima poražen od Radničkog i Sremske Mitrovice sa 2-1, a Omladinac iz Novih Banovaca izgubio od Cementa u Beočinu sa 2-1. U 26. kolu Novosadsko-Sremske lige Jedinstvo i Stare Pazove je pobedilo Hajduk u Beški sa 4-3, a Sremac je u Vojki savladao Mladost iz Bačkog Jarka sa 1-0. U 25. kolu Sremske lige Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša je kao gost pobedio Donje Petrovce sa 6-0, a Jadran iz Golubinaca je u gostima savladao OFK Brestač sa 2-1. Vreme će sutra biti promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima i mogućom kišom. Minimalna temperatura 6, a najviša dnevna 17 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.